Povodom pojave prvih slučajeva lica zaraženih koronavirusom koji su identifikovani u Banja Luci i njegovog širenja u evropskim zemljama, u Gradišću je zasjedao gradski štab za vanredne situacije. Nakon naredbe Ministarstva zdravlja Republike Srpske, a na preporuku Instituta za javno zdravstvo, gradonačelnik kao lice koje stoji na čelu štaba za vanredne situacije sazvao je danas ovaj sastanak upravo zbog toga da naši građani ne budu u panici, da ne budu zabrinuti, jer bez obzira na ova dva slučaja oboljenja, kako ste i čuli od zdravstvenih radnika koji su jedini i nadležni da to kažu, nema mjesta panici, pogotovo kad je ovdje pitanje na našoj lokalnoj zajednici, jer sve mjere koje su trebale biti preduzete već su preduzete. U ovom momentu nema ni jedne identifikacije virusa korona na području Gradiške, izjavila je Vesna Gluvić-Čelić, direktor Doma zdravlja, naglašavajući da nema mjesta panici i strahu. U saradnji sa bolnicom mi smo napravili plan, znači saniranje ovakvog stanja. Za sada u pripravnosti smo nepuna dva mjeseca i sve je zaista pod kontrolom. Znači imamo organizovane timove 24 sata i za sada na našem području ovdje u gradu nemamo ni jednu identifikaciju koronavirusa. Čelićeva ističe da Institut za javno zdravstvo Republike Srpske i nadležna ministarstva još uvijek nisu donijeli naredbu o obaveznom pregledu lica koja dolaze iz kriznih područja, već da je na snazi samo preporuka da se takva lica telefonskim putem jave u Dom zdravlja, bez obzira da li imaju ili nemaju određenu simptomatologiju. Ukoliko nadležne institucije pooštre mjere, na graničnim prelazima bit će organizovani i medicinski timovi, dodaje Čelićeva. Bolnica u Gradišci u slučaju pojave virusa postupaće u skladu sa protokolom sačinjenim u saradnji sa Domom zdravlja, prema kojem će preduzeti sve propisane mjere, ali takve pacijente neće zadržavati, odnosno hospitalizovati i liječiti u svojim prostorijama. Mi nemamo ni prostorno, ni stručno, ni organizacijone uslove, zato planirano je ti pacijenti, ako se pojave, znači budu prosljeđeni u Banja Luci gdje će biti stacionari, gdje će se ti pacijenti liječiti. Znači nema koronavirusa u Gradišci i nema potrebe za dizanje panike. U slučaju masovnijeg oboljevanja stanovništva, nadležne zdravstvene ustanove imaće spreman akcioni plan za postupanje u takvoj situaciji, kažu naši sagovornici. Iz higijensko-epidemiološke službe Doma zdravlja upućuju stanovništvo na opšte preventivne mjere koje se inače preduzimaju kada su u pitanju respiratorne infekcije, a odnose se na temeljno pranje ruku, izbjegavanje kontakta sa većim brojem ljudi, posebno hroničnih bolesnika i lica starije životne dobi, te češći boravak na otvorenom. Nema potrebe da zdravi sugrađani nose masku, dodaje Slađana Tepavac, načelnik higijensko-epidemiološke službe Doma zdravlja Gradiška. Institut za javno zdravstvo izdao je preporuke da se pojačaju mjere higijene u svim javnim objektima, posebno školama, i tih uputa će se držati nadležne službe u Gradišci. Danas smo na ovom sastanku i u dogovoru sa sanitarnom inspekcijom dogovorili da pojačaju kontrolu higijenskih mjera u svim javnim objektima. Evo, ja ću danas već sa svoje strane obaviti kontrolu u svim školskim i predškolskim objektima na području našeg grada. Simptomi infekcije su blaži u odnosu na one koje izaziva virus sezonskog gripa, dodaje doktorica Tepavac i naglašava da se uglavnom radi o asimptomatskoj infekciji. Također su mogući blaži simptomi slični prehladi, ali i teže forme bolesti, kao što je upala pluća sa otežanim disanjem, naročito kod starijih pacijenata.